Fudbaleri Crvene zvezde i Bode Glimta igraće revanš susret play-offa za Ligu šampiona. Početak meča zakazan je za 21 sat. Bode Glimt u Beograd dolazi na revanš susret sa golom prednosti koji je stekao pobedom od 2-1 u prvom duelu. S druge strane, Crvena zvezda je uspela pogodkom Ognjena Mimovića da sačuva nadu za ulazak u Ligu šampiona i aktivan rezultat pred drugi duel. Zvezda je u dosadašnjoj istoriji odigrala 10 mečeva protiv ekipa iz Norveške, uključujući i prethodni meč protiv Bodea i ima pozitivan skor. Srpski klub upisao je 6 pobeda, 1 remi i 3 poraza, pritom je postigao 23, a primio 10 golova. Paraolimpijske igre u Parizu biće svečano otvorene večeras u 20 časova paradom učesnika od Champs-Élysées do trga Concorde. Srbiju će na tom takmičenju predstavljati 23 sportista u 8 sportova. Organizatori su saopštili da je za Paraolimpijske igre u Parizu prodato više od 2 miliona ulaznica. Takmičenja počinju u četvrtak, a sportisti su grupisani prema nivoima oštećenja kako bi se obezbedio što je moguće ravnopravniji teren. Samo 2 sporta na programu, golbol i boćanje, nemaju olimpijski ekvivalent. Na Paraolimpijskim igrama će učestvovati više od 4000 takmičara u 22 sporta. Srpski teniseri Novak Đoković i Laslo Đere u noći između srede i četvrtka oko 2 sata i 30 minuta na Arthur Ashe igraju meč drugog kola otvorenog prvenstva Amerike. Najbolji teniser svih vremena rutinski je započeo otvoreno prvenstvo Amerike. Duel sa Raudom Albotom iz Moldavije trajao 2 sata i 8 minuta, a rezultat je bio 3-0 u setovima za srpskog tenisera. Novak je na terenu Arthur Ashe došao i do 78. trijumfa u karijeri i nijedan teniser nije obeležio više pobeda na ovom stadionu od njega. Srpski teniser Hamad Međedović poražen je na startu US Opena od Mađara Fabijana Marožana sa 3-2 po setovima 2-6, 6-1, 3-6, 6-1, 6-4. Duel srpskog i mađarskog tenisera trajao 3 sata i 12 minuta. Međedović, koji je 137. reket sveta, nije uspeo da ponovi uspeh na turniru u Stuttgartu kada je savladao Mađara koji je sada 51. na ATP listi i po prvi put se plasirao u drugo kolo Grand Slama. Američki košarkaš Mike James zbog operacije leđa preskače početak sezone, objavio je specijalizovani košarkaški portal Basket News. James nije otišao sa ostatkom ekipe u italijanski Bormio, gde će se Monako pod vođstvom trenera Saša Obradovića pripremati za početak sezone. Kako prenosi Basket News, operativni zahvat je lakše prirode i bit će obavljen kako James ne bi imao probleme sa leđima kakve je imao nekoliko puta tokom prethodne sezone. Amerikanac će preskočiti prva 2 kola francuske elitne lige protiv Saint-Quentina i Strasbura, ali će prema najavama biti spreman za start Evrolige i meč prvog kola u kom će 3. oktobra Monako ugostiti Olimpiju iz Milana. Tokom prethodne evroligaške sezone beležio je 18 poena, 4 skoka i 5 asistencija po meču.